U sklopu svojih redovnih aktivnosti učenice ženske medrese u Tutinu će u četvrtak 2. marta organizovati u Mežidu ove ustanove prigodno predavanje na temu Možeš biti najsretnija majka. Osim predavanja, svi prisutni moći će da prati i bogat program učenja Kur'ana i Ilahija kao i poučnih priča u izvođenju učenica ove vaspitno-obrazovne ustanove. Učenice ženske medrese u Tutinu u saradnji sa svojim profesorima i predavačima redovno organizuju predavanja na različite aktuelne teme iz društva sa aspekta islama. Ovog četvrtka svi zainteresovani moći će da prate predavanje na temu Možeš biti najsretnija majka. U sklopu organizacije ženske medrese u Tutinu u četvrtak 2. marta 2017. godine u mesdžidu ženske medrese u Tutinu sa početkom od 16:45 minuta održat će se predavanje na temu Možeš biti najsretnija majka. Predavač ovog predavanja bit će učenica 4. godine ženske medrese Leila Bronja. Program će uljepšati učenice učenjem Kur'ana, Ilahija, recitacija, poučnih hikaja i također veoma poučne glume koju su osmislile učenice medrese. Ovom prilikom pozivamo sve majke i sestre da prisustvuju ovoj tribini. Od svog samog osnivanja ženske medrese u Tutinu, prva generacija učenica je započela sa organizovanjem raznih tribina, sa temama koje danas tište narod i koje su veoma potrebne i o kojima treba da se govori među narodom danas. Također svaka naša tribina je prošla uspešno i svaku tribinu je posjetio veoma veliki broj posjetilaca. Žensku medresu Tutinu trenutno pohađaju 72 učenice, 11 njih iz prve generacije upisanih ove godine završava ovu školu.